Veselo, svečarski, ali i radno danas u predškolskoj ustanovi Maj Vej. Ustanova proslavlja svoj prvi rođendan, a dva mališana svoj peti i jedno dete svoj četvrti rođendan. Rad se odvija nesmetano, kaže direktorka Ivana Savić. Iz dana u dan sve je veće interesovanje za upis dece u predškolsku ustanovu Maj Vej. Tako ovu ustanovu trenutno pohađa 180 mališana, od jaslica do predškolaca. Nastava se organizuje u 7 vaspitnih grupa. Prvi privatni vrtić ima 17 zaposlenih. Pretežno imamo decu jaslenog uzrasta, nekde oko 90 deteta, verovatno najviše ima potreba za taj najmlađi uzrast roditelji. Trijaža nesmetano se obavlja, sve zakone pratimo, ono što je potrebno u svim vaspitnim grupama, kao i realizaciju svih aktivnosti u vaspitno-obrazovanom radu. Dobra je saradnja sa predškolskom ustanovom Čika Jova Zmaj, kao i sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Pored godine uzleta program koji mi radimo sa decom, tu imamo i folklor, zatim imamo laboratoriju pokreta Saša Pešić koji redovno dolazi i radi sa decom, kao i imamo saradnju sa univerzitetom, deca pohađaju francuski jezik i engleski jezik. Sve to rade ona deca koja žele u dogovoru sa roditeljima i koje same oni pokažu inicijativu za neki od dodatnih programa. Mi smo u najboljem mogućem svetlu gledali da opremimo ovaj vrtić i da im pružimo što bolje igranje, druženje i naravno na prvom mestu bezbednost dece. Ekonomska cena koju plaćaju roditelji deca u ovom vrtiću je 10.000 dinara mesečno. Na prvi rođendan ustanove najavljeno je i proširenje kapaciteta jer objekat posjeduje još 2 sprata. Time bi se smanjile i liste čekanja za upis dece u vrtiće.